Nebitno je imate li kućne ljubimce, djecu ili pak živite sami, tepih uvijek nekim čudom završi umrljan. Što napraviti kada se pojave mrlje? Većina će pokušati popularne metode iz kućne radinosti. Nažalost, to je samo kratkoročno rješenje. Nemojte vjerovati u razne kućne čarolije jer nažalost ništa nećete postići. Pogotovo se nećete riješiti prašine koja se nastanila duboko u tepihu. To je moguće samo strojem za šamponiranje s rotirajućim četkom koja omogućuje prodor pjene do osnovne tkanine tepiha. Takav šamponirani tepih se zarola te se stavlja u stroj za ispiranje do čiste vode, u kojem se tepih centrifugira. Takav stroj nema nitko u Dalmaciji, a iz njega izlazi gotovo suh tepih, kojem je ostatak vlage odstranjen ventilatorima te isušivačima zraka. Vaš tepih je jednako čist s gornje i donje strane, bez prljavih resa jer nema vode koja se slijeva nakon pranja. Kemijskim, strojnim, dubinskim pranjem i čišćenjem odstranjuju se sve vrste prljavštine, grinje, mrlje od sokova, hrane, te uklanja se miris nikotina. Mrlje s tepiha lako se čiste kada se za njih brine tim obrta Ocijel. Poznati su kao istjerivači mrlja i prljavštine na području Splita i cijele Dalmacije. Ubacite tepih u auto ili nazovite djelatnike Ocijaja da ga pokupe u vašem domu. Uštedite si vrijeme koje biste proveli klečeći na koljenima i ribajući mrlje. Oni su tu i za čišćenje poslije građevinskih radova, čišćenje brodova, poslovnih i privatnih prostora. Obratite im se za sve mrlje i prljavštine koje vam se čine nepodnošljivim.